الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, nastavak gdje sam stao 4449. hadis od Aisha radijallahu anha da je kazivala: Allahova je blagodat prema meni i to što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro u mojoj odaji. To jeste odabrao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da umre u sobi Aisha radijallahu anha. Kaže dalje: onda kada je trebalo da bude kod mene, svakako znači se potrefilo, a onda kaže još i na mojim grudima, to jest ona mu držala glavu kao što znamo, jel? Kao i to što je Allah prilikom njegove smrti sastavio moju i njegovu pljuvačku. Pa kako to smo vidjeli da mu je ona smekšala misvak i dala mu ga da svoje zube, znači on očisti, a u stvari vazda su i bile čiste. To je najbolji, najčistiji čovjek svakako. A znamo i muđize Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegovog tijela, bereket od njegove kose koju je dijelio ashabima, pljuvačku koju je mećao u usta novorođenčadi pomiješanu sa prožvakanom datulom, jel? I znoj njegov koji je mirisao na miris što bi ashabi pokupili i miješali s drugim mirisom i tako dalje. To je sve poznato iz vjerodostojnih hadisa, o tome sam da u detalj satima govorio. I Aisha radijallahu anha zna i prepoznaje znači svoje vrijednosti. Prepoznali smo i mi smo to rekli na prošlim predavanjima, a evo i ona napominje one koji slabije razumiju vjeru, pa se direktno to spominje znači kod Buharije. Dalje kaže: ušao je k meni Abdurrahman sa misvakom u ruci, Allahov se poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslanjao na mene. Primijetila sam kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem gleda u njega, to jeste u Abdurrahmana, a i u misvak taj. Kaže: i bilo mi je jasno da želi misvak. Znači bio je u smrtnim mukama, znači u momentu kad ne možemo da kaže, mogli pozajmiti, moraš li mi dodati i tako dalje. Ali prava žena, naša majka u vjeri, posebno odobrana od gospodara svjetova da bude žena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo objavom da mu je došlo to u snovima. A tumačenje snova gospodar objavljuje i dava kao jednu od muđiza svojim poslanicima, pa se i to desilo. Pa hoćeš li da ti ga uzmem, upitala sam, a on potvrdno kaže, klimnu glavom. Kaže: dala sam mu ga, ali bijaše pretvrd za njega, te rekoh da ga omekšam. On opet potvrdno klimnu glavu, a mi ja mu ga omekšah, te on njima očisti zube. Kako ga omekšala, znači ona ga je zubima svojim sažvakala i to je bilo miješanje njene i njegove pljuvačke. Kaže: pokraj njega bila je sofa ili kanta, dvoumisa Omer o kojem se izrazu radi. Koji je izraz, znači je li kanta ili kofa, to je malo isto. U kojoj je bila, kaže, voda. On je, kaže, omakao ruke u vodu, a zatim se njima potirao po licu govoreći: la ilahe illallah, to jeste nema istinskog Boga osim Allaha. U istinu smrt je prožeta tegobama. Zatim je podigao ruku i stao govoriti u društvo odabranih sve dok nije izdahnuo i ruka mu klonula. I to su bili znači zadnji momenti života Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je poznata stvar. Jedan od rivajeta koji sam i prije spominjao, da u detalju objašnjavam, onda sad opet idem dalje u istome kontekstu. 4450 od Aisha radijallahu anha da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bolesti u kojoj je umro pitao: gdje sam sutra, gdje sam sutra, imajući, kaže, na umu Aishin dan, to jeste kada je po rasporedu trebalo da bude kod mene. Znači kod koje žene je danas, kod koje je sutra, znači ono što se tiče da prespava, jel, noć, inače bi svaku usretao svaki dan, jel, i oni bi se obično i okupljali kod te žene kod koje će on ostati, znači tu noć da provede, jel? A po danu bi viđa normalno sve žene, pomagao šta treba i tako dalje. Kaže: onda su mu supruge dopustile da boravi gdje želi, pa je boravio u Aishinoj sobi sve dok nije kod nje i umro. Umro je, kaže Aisha, u mojoj sobi u danu u kojem je po rasporedu i trebalo da bude kod mene. Allah je uzeo njegovu dušu dok mu je glava bila na mojim grudima, njegova pljuvačka pomiješala se sa mojom. I ovo ponovo ponavljamo, vidimo kako je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao Aishu radijallahu anha da bude žena Muhammeda sallallahu sallam i na dunjaluku i na ahiretu, još da je najviše voli. Na direktno pitanje koga najviše voliš, kaže Aishu. Kaže: ušao je, priča dalje Aisha, Abdurrahman ibn Ebi Bekr, to jeste njen brat, noseći misvak kojim je čistio zube.
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogledao je prema Abdurrahmanu, te mu ja rekoh: Abdurrahmane, daj mi taj misvak. On mi ga je dao, pa sam ga ja ižvakala i izgnječila zubima, onda ga dala Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Naslijen na moje grudi, očistio je njime zube. Znači, ovo su zadnji momenti života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, još sljedeći rivajt, pa da navedemo onda i što vi kažu da ima od mudrosti, od hikmeta, mada smo već o tome govorili prije, kako treba pokušati da se čita izraz sa lica ljudi pa da im se pomaže, ako ne mogu ili ako ne znaju ili ako se stide da kažu, ako imaju neku potrebu i tako dalje uopšte. Dalje, od Aisha radijallahu anha da je kazivala vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem: umro je u mojoj sobi, u mom danu i u mojem naručju. Kada bi se razbolio jedna od nas, to jeste njegovi žena, učila bi mu dovu. Tako sam i ja za njega bila počela tražiti od Allaha spas i pomoć, ali on podiže glavu k nebu i reče: u društvo odabranih, u društvo odabranih. Znači, jasno je bilo, umire, kako mu je bilo nagoviješteno, kako znamo i ajete kuranske koji o tome govore, kao što je sura En-Nasr. Dalje, u to je ušao Abdurrahman ibn Ebi Bekr radijallahu anhuma noseći u ruci svježu grančicu, odnosno misvak. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pogledao Abdurrahmana, te ja pomislio da on ima potrebu za tom grančicom, pa je uzeh izgnječi zubima njezin vrh i omekšah je, a onda i da do vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i on njome, kako je to najljepše umio činiti, očisti zube. Povratio joj je potom meni, a ruka mu klonu ili ispade mu misvak iz ruke. Tako je Allah sastavio moju njegovu pljuvačku u posljednjem vjerovjesnikovu sallallahu alejhi ve sellem danu na dunjaluku i prvom na ahiretu. Onda spominje ovdje neke zaključke, kaže: čovjek koji ima više žena može za vrijeme bolesti boraviti kod jedne od njih pod uvjetom da to ostale odobre. Dopušteno je upotrebljavati misvak druge zdrave osobe. Ja na ovo stavljam neke restrikcije, kao čovjek i žena, jel, da se zna šta ko jede, jer ima ovih muslimana, nažalost, ne drže se Kur'ana i Suneta, jedu nešto što imaju emulgatori itd., tako da nije dozvoljeno to kad se zna, jel. Kad znaš da ne prate te stvari, onda nije dozvoljeno to. To je moje mišljenje. Dalje, upotrebu misvaka ne treba zanemarivati ni u danima bolesti, a oni tada nisu poznavali, nije bilo tih emulgatora. Bilo je samo halal i haram, ono 100% ili ovako ili onako. Dalje, onda dva rivajta od jednom, 4, 5, 2, a i 3, od Aisha radijallahu anha da je Ebu Bekr radijallahu anhu krenuo na konju iz svoje kuće u Suhnu, to jeste u Sunhu, i kada je stigao i ušao u mesdžid, nije ništa rekao ljudima, nego je ušao Ajši namjeravajući do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je već bio pokriven prugastim, to jeste jemenskim ogrtačem. Ebu Bekr otkrio mu je lice, nagnuo se nad njega, poljubio ga, onda zaplakao govoreći: Allah, ti i oca i majku bi za tebe žrtvao, neće dati dvije smrti. Što se tiče smrti koja ti je propisana, ti si je već okusio. I ovako vidimo da je halal, da je dozvoljeno plakati u ovakvim situacijama. To nije suprotstavljanje Allahovom kaderu i odredbi. Nije to, jer je Muhammed s.a.v. plakao kada bi izgubio neke od ashabe ili u džihadu, ili kada bi mu umrlo dijete, ili kada bi mu umro unuk, kao što znamo, ili unuci i tako dalje. Dalje, dozvoljeno je, znači, poljubiti ovako mrtvaca, to je sunet. Ako neko nekoga voli, ako osjeća ovako nešto, je li ljubav neku. Dalje, Zuhri veli da mu je pričao Ebu Selema, prenoseći od Abdullah ibn Abasa, da je Ebu Bekr radijallahu anhu izašao od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a Omer ibn Hatab radijallahu anhu razgovaraše sa svijetom. Sjedi, Omer, reče mu Ebu Bekr, ali Omer ne htjede sjesti. Tada se ljudi okrenuše prema njemu, ostaviše Omera. Znači, Ebu Bekr je opet imao najveći autoritet, pa onda Omer. Kaže: ko je od vas, reče Ebu Bekr radijallahu anhu, obožavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa Muhammed je sallallahu alejhi ve sellem umro. A ko je obožavao Allaha, pa Allah je uistinu živ i neće umrijeti. Allah kaže: Muhammed je samo poslanik, a i prije njega bilo je poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Ovo je svakako ajet iz sure Al-Imran.
Tako mi Allaha, kaže Abdullah ibn Abbas, kao da svijet nije znao da je Allah objavio ovaj ajet sve dok ga Ebu Bekr nije proučio. Tolika je znači žalost i tuga bila. I toliko su potreseni bili i bolešću Muhameda s.a.v. i njegovom smrću da nisu jednostavno, ne može da vjeruje, nije to, ne može. Zato kaže ovdje Abdullah ibn Abbas, malta neko da nisu čuli, da nisu znali za ajet koliko je znači i to je objavljeno mnogo godina ovo i prije znači. Ovaj, znači, događaj koji se opisuje u kontekstu ovdje sura Al-Imrana, ajet konkretno 144. govori znači o bitki na Uhudu. A bitka na Uhudu bila, kao što znamo, 3. godine po Hidži, znači 7 godina prije ovo bilo objavljeno. Ljudi čitali godinama, znači ovo i znali i hifsirali na pamet i ovu suru i ovaj ajet. Pogotovo, ali kaže, toliko su znači postrašeni bili, toliko im je teško palo to da jednostavno ne može, Omer se suprotstavlja, kaže, ne može umrijeti, nije još. Znamo iz nekih rivajeta. A kad je ona bila dezinformacija u bitci na Uhudu, mislili su da možda i nisu ubili Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, neki su pomislili. Jer nisu znali, znači objava dolazi, nisu znali šta će biti, da li će poginuti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da li će oni poginuti, da li će vjera nastaviti ili će nestati, ili će Allah subhanahu wa ta'ala poslati nekoga drugog poslanika. Nisu ljudi znali znači u početku. I to treba vas da imati u vidu. Kad dođu znači kod tebe ajeti i hadisi, kad razmišljaš o tome, da znaš, pa vidi kad je ovo objavljeno, koje godine, kad se desio ovaj događaj, hronološki, koliko su ljudi imali informacija. I zato neke je prevarilo da kažu, koji nisu bili ni pokvarni ljudi, nego neki učenjaka koji su rekli, ma šta znaju kao ashabi. Zato što su imali ove priče, kao kako će se ovo desiti, pa bio ajet objavljen. Znam, ali ovo je radi ljubavi, ovo je radi te tolike žalosti, da se pamet pomuti, što je sasvim normalno. I onda dešavalo što se dešavalo, znači nisu oni znali 3. godine po objavi ili 7. godine prije hidžre, nisu znali ono što mi danas znamo. Pred nama svi ajeti i hadisi, mi samo redoslijedom čitamo i nema jeli, nedostataka, upotpunjeni propisi i tako dalje. To treba da čovjek ima u vidu, mu pani na pamet da se sjeti. I brat i sestra kad to čitaju, kako su onda ovo mogli da sad ovako misli promašiti? Pa eto kako. Kad se udubiš situaciju, bit će ti jasno. Zato da se ne desi to da neko kaže da mi bolje shvatamo da shaba i to, da se ne desi onoga šeitan prevari pa da kafir postane i tako dalje. A tačno je da danas ima ljudi koji znaju Kur'an po 10 kirajeta, po 20 rivajeta, učito nisu ashabi većinom radili. I tačno je da danas nađe se, ima ljudi koji su hafizi hadisa, a tačno je da nisu svi ashabi bili tako. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio najbliži uz Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali evo vidimo i on nije bio ovaj zadnji ovdje događaj, ove zadnje momente, bila Aisha radijallahu anha. Znači nije, on nije bio tu. Dalje, svi ga ljudi od njega prihvatiše, to jeste kad je Ebu Bekr proučio ajet, kad je rekao ovaj govor i kad ljudi, znači, to čuše, kaže, svi ga ljudi od njega prihvatiše i nisam čuo ni jednoga čovjeka da ga nije učio. I onda su svi počeli da uče ajet i onda im je jasno bilo. I vidimo kako se, znači, dolazi u ovakvu situaciju i kako se izlazi iz nje kao lider, kao vođa Ebu Bekra radijallahu anhu. Znači, taj što je glavni bio, što je pričao, što je držao govor, ljudima bio Omer. I on odmah ide, znači, na vođu, na glavnog i kaže, sjedi. Omer ne htjede da sjede, ali onda Ebu Bekr nastavlja da priča, da spominje kratak, jednostavan govor, znači spomene se ono što jeste, a onda se spomene dokaz, zato navede se ajet. I onda to je njima dovoljno bilo, znači. I onda ovdje, što se spominje i dalje, kaže, u Omer i Vajtu pričao mi je Sejid ibn Museb da je Omer rekao, tako mi je Allaha, samo što sam čuo Ebu Bekra kako uči taj ajet, zaprepastio sam se toliko da me noge nisu više mogle držati. Sručio sam se na zemlju kada sam ga čuo kako uči ajet i shvatio da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem preselio. Znači koliko je žao, koliko mu je teško bilo, koliko ne može da podnese to, taj gubitak, najveće u nesreći što se desilo umetu. Omer radijallahu anhu upada, znači. Znači ne mogu noge više, toliko ga je pogodio taj ajet i taj događaj kad se je susreo sa realnošću, da je umro Muhammed s.a.s. pada Omer na zemlju, ne može da stoji. A i to mu je teže bilo nego kad je sam bio smrtno ranjen. Jer, znači, kad je sam bio smrtno ranjen, bio je spreman na to i tražio je dovu i vidio je u snovima da ga je kljucnuo kao onaj
pjetao ili kokot u snovima, pa je očekivao to. To je taj, znači šehade, tražio sam da pane kao šehid u Medini i da bude mukopan, želio sam pored Muhameda s.a.v. i to mu se sve dešava. Tako da mu je ovo teže, mu je pala smrt Muhameda s.a.v. njegova sobstvena smrt, koja je isto iznenada došla. Još više nego ovo, Muhammed s.a.v. je znao. I on je sam bio taj koji je vodio Abdullah ibn Abasa kao mladića sa sobom, među starije ashabe, navodili smo te rivajete od prije, na prošlim predavanjima, da im kaže, recite vi zašto je objavljena ova sura. Pa oni ne znaju, pa kaže Abdullah ibn Abbas, najavljuje se smrt Muhammeda s.a.v. Iako i to bilo najavljeno, teže mu je to palo. I tu se vidi vrhunski iman Omer radijallahu anhu i tako dalje. Dalje. Ovi su hadisi manje više prije spomenuti kod Buharije. Po pitanju ovih drugih ili nekih poglavlja, kao recimo ulaženje umrlom koji je već umotan u kefine i tako da je to već bilo kod Buharije prije spomenuto. Dalje onda tri sljedeća rivajeta, znači s raznim lancima prenosilaca, jedan te isti tekst. I znači i od Ajše, i od Ibn Abbas, i od Ebu Bekra radijallahu anhum, kaže da je poljubio vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem nakon njegove smrti, to jeste Ebu Bekra, to smo već vidjeli, znači da je Ebu Bekra radijallahu poljubio, to je ustaljena islamska praksa da može tako. Dalje, što se tiče rivajeta, kaže iz hadisa se razumije da su poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem drugovi bili teško pogođeni njegovom smrću. Mnogi od njih u to nisu mogli povjerovati, a najžešći među njima bio je Omer. Isto tako Ibn Abi Shejbe od Ibn Omera prenosi da je Ebu Bekr prošao pored Omera dok je on govorio, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije umro i on neće umrijeti sve dok Allah ne uništi dvoličnjake. Znači u ovakvim teškim situacijama, pod ovakvim psihičkim pritiskom, a kasnije fizički, ne može da stoji na nogama, pada, ovo je znači ljudima oprošteno. Isto kao što je oprošteno je čovjeku što je bio toliko znači obradovan, toliko znači u tome stanju usplahiren, toliko je znači nije više mogao vladati sobom, onaj što je izgubio i metak, jahalicu u pustinji i samo čeka da krepa ogladi tu pa mu se vrati, znači jahalica i hrana i voda i sve što ima na njoj, pa od sreće vikne, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar, pogriješi pa ga gospodar ne kazni. Tako isto ovdje se tiče Omera i ovo je znači iskrenost njegova, a ne ko što vi sataniste ga optužuju za nešto. Znači on je ovo protiv munafika govorio i nije kao znači da Muhammed s.a.v. nije umro, pa to nije znači laž na Muhammeda s.a.v. nego radi to, tolike žalosti toga nije mogao znači da prihvati tu vijest odmah. Jel? Kaže, ljudi su već bili pokazali radost i podigli glave, ali mu priđe Ebu Bekr radijallahu anhu i reče, čovječe, Allahov je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već umro, zar nisi čuo uzvišenog Allaha kako kaže, ti ćeš zacijelo umrijeti, a i oni će također pomrijeti. Pa mu navodi drugi ajet iz sure Zumer i također isto kaže, nijedan čovjek prije tebe nije bio besmrtan. Znači jedan dio ajeta iz sure Enbija također. Zatim je kaže došao do minbara, popeo se na njega, zahvalio Allahu, izrekao mu pohvalu, a onda održao svoj poznati govor, to jeste Ebu Bekr, ovo smo malo prije naveli. Kaže, ovaj hadis jasno ukazuje na nepokolebljivost i odvažnost Ebu Bekra radijallahu anhu, te na njegovo široko znanje. Uz njega je u ovoj teškoj situaciji postojanost pokazali još nekoliko poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem drugova, među kojima su bili Abbas, Mughira i Ibn Mektum, dok ih je većina ostalo u nedoumici. Tako ulema na temelju ovoga događaja zaključuje da ponekad manjina u džihadu može biti u pravu, a većina u krivu. Što se tiče ovoga, to je maltene pravilo. To kad sam istraživao i kad sam gledao, maltene uvijek i džihad ispravno, samo jedan manji broj ljudi kod sebe ima, jel? Ispravan taj. I to je jedna stvar. Druga stvar, što se tiče onoga jedinog glavnog džihada koji je poznat i nužan i obavezan i bio i desio se u islamu, to je znači džihad ovi što su bolji od nas, od ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem radijallahu anhum, jel, koji su se složili da je ajet ajet, svaki ajet da je ajet i svaki hadis da je hadis. Pa od njih je znači preneseno sve od vjere, ništa nije nestalo, ništa nije utajeno i tako dalje. I to ti je taj, znači idžma, to ti je taj konsenzus bio. Znači da je objava, potvrđeno sve, ništa nije ostavljeno, ni jedno slovo, a kamoli jedna nije hereka jedna. I to ako ima razlika kako se koje slovo ili riječ izgovara, da li je teshil ili nešto slično, i to ima zabilježeno vjerodostojni lancem prenosilaca do Muhammeda s.a.v. kako se izgovara svaka riječ u Kur'anu i svaka riječ jeli, u hadisu. Dalje, stoga nije obavezno dati prednost mišljenju većine, a posebno ako se ustanovi da neko od njih ili da neki od njih slijede i oponašaju druge, znači samo prenose u stvari mišljenja. Uopšte se nisu znači ni bavili džihadom, nego neki mučtehid prenosi mišljenje nekoga. I ja normalno vas da ovo spomenem, ja ovo srozam totalno, ovo se koristi znači ovaj princip i protiv demokratije ovih sličnih sistema
odlučivanja većine. Jer znamo da ako bi se čovjek povodio i slijedio većinu ljudi, odveli bi ga od Allahovog puta. To znamo, znači, iz Kur'ana da su većinom ljudi, znači, u zabludi, a to znamo iz hadisa detaljno koliko. Od 900, od 1999 završava u džehennemu. Kad pogledaš od Adem, ali i selam, pa do zadnjega čovjeka. Uračunajući tu i porivajati imamo i dodaci, računajući i jeđuđi i međuđa, ali eto, kažemo kako jeste. Jel? Dalje, ovako se, znači, uči vjera i ovi momenti iz Buharije pa nadalje, a ne od ovih nekih sektaša, mezjebaša, partijaša, nekih novotara i tako dalje. Pa je sljedeći rivajet, nastavak na ovo, od Ajše radi Allah ona da je kazivala, kada se vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem razbolio, ulijevali smo mu lijek, to jest od indijskog aloja pomiješanoga sa uljem, sa jedne strane usta. On nam poče davati znak da mu ne sipamo lijek, znači dosta mi je, ne želim više. Ali mi rekao smo, to je zbog odvratnosti što bolesnik osjeća prema lijeku. Znači on osjeća, pa opet mu trebamo dati, jel? A kada je došao sebe, on reče, zar vam nisam zabranio da mi ulijevate lijek u usta, pošto je bio tada slab, znači nije mogo ni da kaže. I znamo da je pada unesvijest, pa bi se osvijestio, pa pada unesvijest sve tako, jel? Znamo veće i žešće muke i veća iskušenja i u smrtnim mukama, a i dvostruka nagrada radi toga, kao što znamo iz hadisa. Kaže, mislili smo, kaže, da je to zbog odvratnosti što je bolesnik osjeća prema lijeku. Odgovorili smo, kaže, niko neće ostati u kući, reče Muhammed sve na ovo što su oni radili, a da mu lijek neće biti uljeven u usta. I to pred mojim očima, kaže, izuzev Abasa, jer on nije bio s vama. Tu je bio Abas, sad kasnije došao. Kaže, Ibn Ebi Zinad ovaj hadis prenosi od Hišama, on od svoga oca, ovaj Dajša radi Allah, ona od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, svaki ovaj lijek koji je dozvoljen da se koristi, ne mora značiti da koristi za to, ni da valja. I to što je nešto gorko ili grko ili što neprijatnog ukusa i tako da ne znači da je dobar lijek. Evo ga, dobar je. Baš je to suprotno. Što se tiče lijekova, na primjer meda, koji je u stvari pravi i doslovno bukvalno lijek. Nije ko što ovo dobiješ na recept tamo, 100 mg ili 200 mg. Znači, to ide na miligrame, čovječe. To su te mrvice, pošto su to u stvari otrovi. To su sve otrovi, ali nada je da će ciljati, da će pogoditi tu bolest, a da će organizam se moći radi male količine uhvatiti u koštac protiv toga takozvanog lijeka, jel? A što se tiče meda, to je ono doslovno bukvalno lijek pravi, to se ono kašikom jede, jel? I što je ukusniji, što je bolji med, maltene, to je i bolji i zdraviji, jel? Tako da, a opet, čovjek sam sebe ne dozira, neće sam sebi čovjek propisivati lijekove, osim onoga što se spominje, znači, u Kur'anu i Sunetu. Kad je neko u nekim stanjima, da to uzima da jede. E tada može, jel? I to treba uzeti u obzir, ako neko je alergičan na nešto, ako je to dokazano, onda ne može koristiti taj lijek, jer će mu biti još gore. Znači, imaju svi ti detalji neki o kojima sam i prije govorio, zato tu se pitaju muslimani, eksperti. Pitaš muslimana, farmaceuta, pitaš muslimanku, doktoricu, jel? Ako imaš problema, ginekologičkinu neku tamo, ginekologinju, jel? Pitaš neku sestru da ti o tome kaže muslimanku, jel? Ne mora o tebe znati više vjeru. Ne mora od tebe znati više Kur'ana, pameti i hadisa da bi je pitala ti neka sestra. Kad ideš nekoga kod brata nekog muslimana da ti popravi zub, pitaš ga za njegovo stručno mišljenje, jer on završio tu školu, on to zna. Ne moraš ga pitati koliko znaš Kur'ana i suneta, jer ne pomaže poznavanje Kur'ana i suneta što se tiče hirurgije zuba i tako dalje. Ako trebaš šta vaditi ili operisati to, jer i to je poznata stvar, rekli smo, tačno je, ulema su predvodnici, ali ulema znači i dunjaluškoga takozvanoga, a islamskoga inače znanja, mada to isto nije ne islamsko, i to islamsko znanje. Navodio sam primjere, znači u tim najkritičnijim situacijama, znamo iz suneta da je Muhammed sasvim određivao najsposobnije ljude da vode neke akcije i pohode i borbe i ratovanje, iako su tek prihvatili islam, ali znaju to, jel? A bit će neko tu u šuri, bit će neko tu od muslimana koji će im znati reći ovo je halal, ovo je haram. Vako podijeli ratni plijen, vako pripada ovome onome, jel, to je nešto drugo. Tako da, ulema ajeta i hadisa ne može da bude ministar rata i da bude neki general armije ili nešto slično, kad ne zna, a osim ako ne zna i poznaje tu školu i ako nije učio to i tako dalje, to je jasno. Imamo primjer, znači, Halid ibn Walida, koga je direktno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postavljao na te liderske pozicije, ako je tek prihvatio islam, ako su prije njega ljudi godinama bili muslimani i hifsirali više i Kur'ana i hadisa i znali da u detalj, jeli, propise vjere. Ali ima nešto što se zove i vojna škola i vojne nauke, a Halid je to bolje od njih znao i zato mora on biti na takvoj funkciji, to je poznato. Zato i postoji šura, jel, da svak uzme svoju poziciju, da svak govori onome što najbolje zna i što zna totalno, jel. Tako da vidimo da se koristili se s lijekovi, tada znamo iz hadisa da se lijek mora i koristiti, ali se neki ovi lijekovi mogu odbiti. Znači, i
ako ne pomažu i ako ne prijaju, znači ako navodi čovjeka na nešto gore, recimo taj lijek može u nekim situacijama isti lijek, ali ako će dovesti do toga da čovjek znači, povrati ili nešto, može mu se pogoršati stanje, tako da nije svaki lijek svakom čovjeku, mada su se pokazali isti simptomi. Ali da ne bi ja o tome sad pričao, znači koga interesuje da pita nekoga muslimana, neku muslimanku pa da mu o tome pričaju, ili koga interesuje može sam normalan čovjek da nađe, ta literatura nije nepoznata niti je tajna. Zna se tačno koje se knjige gdje se uče na kom fakultetu, pa ti možeš to sam da čitaš, da učiš. Ne ideš na ispit, ne polažeš, ali imaš istu literaturu koji oni. Pa neki od njih su učili za neke ispite, što se tiče radi ocjene, a ti ne moraš. Ti moraš da ih prestigneš tu, nije nikakav problem. Isto što se tiče islamskih škola. Koliko ih je tako išlo, pa se jedva hrvu da polože, a koliko ovako muslimane i muslimanki čitaju i uče i fiksiraju ajete i hadise, a ne treba im da prođu neku ocjenu. Ne treba im da polože neki ispit na fakultetu, nego zato što vole vjeru, što vole Allaha i što žele da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala i žele da slijede Muhammeda sa oselem, pa to uče i tako dalje. I ovdje vidimo da je Muhammed sa oselem htio s pravom da kazni ove sve što su mu rekli, ne treba mi sad taj lijek, neću taj lijek. I to nije znači da odbija liječenje uopšte, nego taj lijek ne paše mu. Tu ne koristi i gotovo, jel? A kad je stručno mišljenje u nekim situacijama, može se normalno ne slušati šta kažu. I to je poznato, znači, kod žena isto se dešava kad ode u bolnicu i treba da rodi, pogotovo ako treba da rodi prvo dijete. Još ako je mlada žena pa nije čitala nešto, jel? Treba da rodi i onda dođe tamo bolovi, normalno radi bolova i pamet se pomuti i onda govori, ma vodite me kući, hoću kući da ide, zovite mi mamu i tako dalje. A nema veze, ili možda mama nije živa i tako dalje, vodite me, hoću i tako dalje. Što znači, ne uzima se tada svjedočenje ljudi u takvim situacijama, ni kad se čovjek naljuti, znamo što se tiče kadija, treba čekati da se odljuti i to se sve uzima u obzir. Ali što se tiče Muhammeda sa oselem, to ne. To je njegova posebnost, znači kad on odbija lijek, nema to zato što je u smrtnim mukama ili u bolovima, od njega se to prihvata. Isto tako kad se naljuti ima pravo da da presudu, da presudi, naveli smo, znači to sve njegove posebnosti. Što se tiče nas, za nas je drukčije. U nekim situacijama, kad neki od nas odbija neki lijek ili tako, žena treba da rodi, već znači počela se otvarati, onaj voda je počela da iz nje izlazi i ona, vodite me kući, ne uzima se znači u obzir to što ona tada priča. Beba znači treba da izađe, samo što nije izašla. I to je znači razlika među nas običnih ljudi i Muhammeda sa osrednje, znači što kontroliše sa takvim situacijama i svim tim situacijama, iz njegovih usta izlazi samo istina. Ne može se reći bio je ljut ili u šali je nešto rekao, ne, uvijek istina. Ili u bolest, isto, isti propis, jel? Ali isto tako se tiče djece, jel, kad odbijaju neke lijeke, ovo treba im se nasilu, znači nešto dati, neka injekcija i nešto da nasilu mora, jel, tu nema šta. Plače dijete, ono razrezan vamo, treba vaditi neki metal, zabio mu se, nemoj, bolit će me injekcija, ono, ma, drži ga, veži ga i operiši ga, nema tu šta, to je sasvim jasno, ali evo ponavljam usput, razlika među nas i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i tako da. I normalno ove razlike moraju da budu, ove razlike moraju da budu, moraju, jel. Kako bi se potvrdilo poslanstvo nečije, ako bi bio isti koji mi. Ne, mora biti bolji od nas. Dalje. Dopušteno je, znači, poljubiti umrlog, ovdje se ponovo to ponavlja i ima još izuzeta, kaže, osim ako je neko umro uslijed neke zarazne bolesti, normalno i to se uzima u obzir, ili tako dalje. A da je Muhammed sa selem tako isto nagio se iznad umrloga čovjeka i poljubio ga i zaplakao i da su mu suze isle. I to isto poznato, već spomenuto, što se tiče umiranja i smrti Osmana ibn Mazuna radijallahu anhu, isto tako, znači to, tako da je Ebu Bekr nastavio sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje. Što se tiče bolesti, za svaku je Allah subhanahu wa ta'ala dao lijek, samo pitanje je od čega ćemo mi umrijeti, da li neko od bolesti ili će neko biti ubijen i tako dalje. I da li će taj lijek biti otkriven ili, ako bude otkriven, da li će doći do nas na vrijeme i tako dalje. Uglavnom umrijeti se mora i tako dalje. A tražiti se lijek isto treba, jer može biti da bude otkriven
pa da produžiš život, pa učiniš još neko dobro djelo, još neki hajr i tako dalje. Dalje. Htio im je ovdje reći, praktično Muhammed sa srednjem kako ne valja taj lijek i kako i neki drugi ljudi, ako vladaju koliko toliko situacija, mogu da kažu ne treba mi taj lijek, to odbacijem. Jer ovo opet, a i ovi lijekovi dan danas, ovo, to ljudi previše u to vjeruju. Ljudi stvarno vjeruju, kad ne mogu da spavam, popiju ovaj lijek, zaspaćeš. Ili boli me ovo, uzmi ovaj lijek, proći ti. Pa kad ti uzmeš to, kad pročitaš malo, kad pročitaš samo one sastojke što se tiče šta ide u lijek, kad to pročitaš i kad na internetu malo potražiš, ti ćeš vidjeti kako je to jednostavan proizvod, kako je to jednostavan produkt i kako se očekuje previše od lijeka. Pa zato ima onaj ili placebo ili placedo, zavisi kako ga sve zovu, onaj efekat gdje ljudi kažu treba mi lijek ovo ono za glavu, on mu da tabletu, neku ono bombo, neki obični šećer probuta, kaj je bolje mi je, sad osjećam, kažu odmah bolje, a ništa nema, šećer obični. Ali mi ne trebamo da manipulišemo ljudima, mi trebamo da znamo to, da smo svjesni toga. Ti kad pogledaš sastojke lijeka, pa možeš da pročita čovječe kako to djeluje, pa to su ljudi napravili. Kako to slabo djeluje, znači, i tako dalje. A to se može ono preko anestezije vidjeti kad ješ da popravljaš zub. Kad ti zabije injekciju, ne ćeš ništa, buši ti, vamo, reže ti. I to znači su među najboljim, znači, ovim, hajmo nazvat lijekovima nekom vrstom medicine. Kakvi bi bolovi prije bili, čovječe, ljudi bune svije spadali. Sad ti reže, vadi ti zube, usađuje ti novi zub u kost, ne ostiš ništa, jel? Dalje. I ovaj rivaj završa, kaže, Ibn Ebi Zinad, ovaj hadis prenosi od Hišama, ono od svoga oca, a ovaj dajši radi Allah, ona ono od vjerovjesnika, sallallahu alaihi sallam, jel? Tako da su svi trebali, sad ćete svi probati ovaj lijek, da vidite kako je to neukusno, kako ga je gadno popiti, jel, i tako dalje, jel? Htio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači da ih praktično ukori na takav način i to treba isto. I, ali opet ovo je bila znači ta vrsta lijeka, to je prirodni lijek, ono što se kaže prirodni lijek, to je, kako se spominje ovdje, da je bio od nekog indijskog aloja pomiješanog s uljem, znači obično ulje i neki cvijet i nešto. Jel? A ovi neki danas sirupi što imaju neke hemikalije, neke tablete, ako bi čovjek ugadno bilo, ima pravo da odbije, recimo ako zna nešto o tome, jel? Ako ima pravo da odbije, tada taj lijek, onda ne može im reći, ko što je Muhammed sam rekao, sad ćete ga svi morati probati, jer oni ga ne smiju svakako probati, jer ova današnja takozvana medicina, to su maltene otrovi. Ali mi nismo protivnici toga, mi ne govorimo, ne smiju se tablete uzimati, ni injekcije i tako da, mi ne govorimo to. Nego znamo da to ima izvikani stvari, znamo kako ove korporacije lažu i varaju, kako promijene samo neku molekulu malu ili onaj uopšte kolač, što je znači, nešto što nosi u stvari lijek, što nosi te miligrame, jeli, ona velika tableta bude, pa nije sve to lijek. Kad pročitaš to su miligrami, tableta 1, 2, 3 grama, a ovo se govori o nekom stotom dijelu tamo grama. Jeli. Ali kažem, koga to interesuje da u detalj imaju knjige medicine i može sam čovjek da čita, može da pita ako ima takav luksuz ili ako ima takvu povlast da pita nekoga muslimana i muslimanku, pogotovo farmaceuta ili farmaceutkinju da vidi kako to radi, kako to djeluje i tako dalje. Znači oni znaju da proizvode lijekove dok ovi doktori ne bave se proizvodnjom lijekova, oni samo propisuju recepte kako su im oni rekli, jel tako da i tu nisu svi na istom nivou. Onaj koji pravi i proizvodi lijekove ima normalno više znanja nego onaj koji ih propisuje po receptu. Dalje, sljedeći rivajt od Esveda da je kazivao, neko je u Ajšinu, to jeste u prisustvu Ajše radi Allahu anha spomenuo da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ostavio Aliju oporuku za hilafet. Pa je ona kazala, ko je to rekao? Znači tada se već šuškalo, tada su neki pričali to, vikali, neki možda munafici. Ko će to vikati, pričati, jel da ću ostavio, kaže, oporuku kao da Alija bude halifa. Vidjeli smo iz hadisa, nema govora o tome. Vidjeli smo da Abbas traži od Alije, hajmo tamo da nam nešto napiše, oporuči, ako će nama ovo pripast. A u nekim rivajetima govori, ako ne pripadne, mi ćemo, kaže, nagovarati da znači, da nam to propiše, da nam to ostavi, jel, kao u takim smrtnim mukama mi ćemo pritisnuti na njega, pa Alija odbio to da uradi, nije htio. Ali ovaj Abbas, znači, uzimo je, imao je više, ono, tražio je više nego što je imao pravo. Ja sam govorio da je moj tako bio neki amidža i to, nabio bi ga nečim. Ne bi ga roknuo, ne bi ga smio ubiti, ali bi ga udario. Ne bi mogao dozvoliti tako, razumiješ? Ja ne bi mogao. Ne bi mogao dozvoliti, zato volim neke asabe više od drugih. Ne ono ko Rafidija,
ko sektaš, ko novotar, nego zato što je taka hijerarhija. Tako se spominju. Vidimo neki ovi brane pogan svoju, znači iz svojih plemena i svojih porodica, jeli, za koje se sumnja ili je dokazano da su munafici, ovako onako, a dođe ona Ashab radijallahu anhu i kaže Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ovo je moje pleme, kaže, odbilo, kaže, da prihvati islam, prokuni ih, kaže, traži da Allah da ih uništi. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, poslanik milosti, a i poslan kao milo svjetovima od gospodara, pa uči dovu da ih Allah uputi, pa se to desi i oni budu prihvate islam i budu od boljih vjernika i tako dalje. Prema tome, takvi ljudi su to. Ja takve ljude volim. Ja želim da ja budem taki, a ne da izluđujem ovako ljude. Prema tome, on je pritiskao, htio da navede Aliju da nešto traže, da im oporuči, zato što nije ništa oporučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ništa Aliji. Nije ni trebao. Dalje kaže, ko je to rekao? Pita Aisha radijallahu anha. Kaže, ja sam bila sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem i držala ga naslonjenog na svojim grudima. Zatražio je lavor. Zatim je, kaže, se savio na jednu stranu i umro. A da ja to nisam ni osjetila. Pa kako je onda, kaže, ostavio poruku Ali? Kako je ostavio? Kada je to ostavio? A što se tiče oporuke, što je izdiktirao i što je rekao, pa to je bilo ono što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, što imamo, jeli, kod imama muslima. Allah i vjernici hoće Ebu Bekra. Oporuka je bila za Ebu Bekra da bude halif. Bila je, a ne za Aliju. Pa u ovome rivajetu im to Aisha radijallahu anha nije spomenula. Ali imamo u drugim hadisima to spomenuto. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje prekorio prisutne što su mu lijevali lijek u usta nakon što im je naredio da to ne čine, iako je poznato da on pribjegavao liječenju kada bi se razbolio, zato što u ovome slučaju lijek nije odgovarao njegovoj bolesti. Ili nije odgovarao, ili je prevelika doza bila, ili je pogrešno napravljen, ili se možda pokvario, znači svašta tu može biti. Jel? Kaže, naime, ljudi su mislili da on boli od upale porebice, to jest upale pluća, što nije bilo tačno. Ali i ovo je, znači, oni su zauzeli jedan stav, a mi ne znamo direktno zašto. Kaže, to se vidi iz predanja Abdurrahman ibn Abi Zinada, da u kome se navodi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako smatrate da je Allah dopustio da me spopadne upala porebice, to jest upala pluća, znajte da je Allah neće prepustiti vlast nadamnom. I sad Isa se također može zaključiti da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kaznio prisutne zbog neposlušnosti i prekršene zapovjedi, zapovjediš da se svakom od njih ulije lijek u usta. Oni pokušavaju da mu daju lijek i misle da to odbija on, kao što odbija i bolesnik jel, u teškim mukama, dođu ovi rafidije i kažu, vidi, kaže, otrovali Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Tako oni čitaju ovo i kao otrovali ga. To se od rafidija, od šija ćeš čuti. Koji su to neprijatelji islama i muslimana. Oni kažu, pokušali da ga otruju. Pa kako, ako su pokušali da otrovati, onda njih htio otrovati isto. Onda on njima naredio da oni uzmu to. Pa oni uzeli, pa nije nik umro. Pa lijek je bio nasuti usta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa nije nik umro. I tako dalje. Dalje kaže, to kaže međutim najvjerojatnije nije tačno, jer se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije svetio za uvredu nanesenu njemu. Zato će, kaže, prije biti da ih je želio prekoriti, zato što nisu važni njegovu zapovjed da mu ne stavljaju lijek u usta. A što se tiče liječenja ovim indijskim alojem, spominje se u knjizi o medicini, bit će ili govora kasnije o ovome još. Tako da nisu naveli ovaj rivajt ovdje direktno, ali ovo neki čak misle da ovi nisu ni morali da ovaj lijek uzmu, ali ovdje se ne vidi iz ovih rivajta, se tačno ne vidi da li su ga ovi morali popiti, da li su ga popili ili je Muhammed sve pustio, znači zaprijetio pa onda odustao da ih natjera da oni svi taj lijek jeli, popiju. Dalje. Sljedeći rivajt. A komentar ovdje spominju da ne postoji nikakav, znači, pouzdan dokaz o tome da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem poručio hilafet Ali radijallahu anhu. Tako da su neosnovane tvrdnje šija, ponovno to ponavljaju, to su kafri ljudi, prema tome kafri koji ne tekfiri. To je vazda od naše uleme bilo od muhadisa i tako da oni najviše izmišljaju, lažu, izmišljaju hadisa i tako. Ne znači da nema vjerodostojan dokaz, znači, nego nema ni izmišljen, nema daif, nema ništa da je hilafet ostavljen Ali. Tačno je da je on bio četvrti halifa, ali odnosi se na prvog odmah poslije njega. To je bio Abu Bekr. On je ostavljeno porukom. Objavom, jel? Dalje, zamislite, i već tada su neki tvrdili
već se tada neke ideje šizma počele širiti, jer pa ja iša radijallahu anhu to odbijala hadisima, jer dalje od Abdullaha ibn Abi Aufa radijallahu anhu da je prenosi se od Talhe da ga je upitao je li vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem šta oporučio, ne, odgovorio je, pa kako je onda, kaže, svijetu propisana ili naređena oporuka, upita, kaže, Allahov je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučio Allahovu knjigu, odgovori on, to jest ostavlja vam Allahovu knjigu i vidimo da je to dovoljno, jer mi kažemo Kur'an i Sunnet, ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže Allahovu knjigu, pa dovoljno i tako se može isto reći. Jer, znači, iz Allahove knjige vidimo da nam je naređeno da slijedimo sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa mi to skraćeno kažemo, jel? I dodaju neki, onda kaže i onaj konsenzus ashaba. I to je bitno, jel? Zato što i to isto iz Kur'ana, jel? I tako dalje. I zato spominju se četvrca halifa, zato što se spominje da će hilafe trajati 30 godina, kako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa se zbog toga to spominje. Muslimani, znači, proširuju to i potvrđuju ove druge neke stvari. Potvrđuju, znači, i hadise i ajete, jel? Zato se to dodava, jel? Znači, je dovoljno reći Allahova knjiga. Pa neko kaže, jel ti to odbacio sunet? Ne, ne, ne odbacimo mi sunet. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao Allahova knjiga, iz Allahove knjige proizilazi da se mora slijediti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jel? To znamo na više mjesta iz Kur'ana, kad su govorili ljudi da vole Allaha, pa je objavljeno, reci, ako Allaha volite, mene slijedite. I to znači mora se uzimati i slijediti sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je sasvim jasno, jel? Pa je to, znači, na više načina, znači, imamo tako dosta primjera i u Kur'anu. Znači, ništa im nije naređeno nego da iskreno Allahu ispovjedaju vjeru. Pa onda ljude džine nisam stvorio nego da mi ibade čine, to jest da mi robuju, da me obožavaju, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prevodu značenja. Isto tako se spominje kufru taguta i vjerovanje u Allah. A na drugim mjestima u Kur'anu vjerovanje u Allaha i kufru taguta. Pa opet isto u suri An-Nisa, Allaha obožavaj ili Allaha obožavaj te ne činite širk. Znači sve na razne načine, jedno te isto rečeno. Raznim načinima, sa drugim riječima i drugim, znači isti je princip, a isto značenje, samo što je druga jezička formulacija iskorištena. E tako isto ovdje, znači. Šta ostavljaš, ostavljavam Allahovu knjigu. Šta Kur'an i Sunnet. Šta ostavljavam objavu. Šta Allahovu uputu. Šta Allahova uže. I to se spominje u Kur'anu. Prema tome, to su poznate kod nas sve stvari. Jel? A je li bila oporuka propisana i ostavljena? Jeste. Da Ebu Bekr bude halifa i da se proćeraju, vidjeli smo, židovi i kršćani, ili uopšte u hadisu onome mušici s arapskog polotoka, i da se delegacijama dava pravo ono što je davao i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad dolaze, znači da prihvati islam i tako dalje. Znači, oporuka je bila. Samo nije bila oporuka da Alija bude radijallahu anhu halifa. Da bude halifa i moraju da bude halifa, muslimani se složili, ashabi, to je tačno. Jedan dio veći, jel, koji su bili u pravu, jel, pa mu dali prisegu, jel. I bio je halifa, ali ne prvi, ne drugi, ne treći, nije mogao, nego četvrti. Dalje. Tako ovdje kad kaže neko od ovih, upita neko od ashaba, pa kažu, vidimo da oni nisu tu bili, da oni nisu bili prisutni. Oni znaju da nije nikakva bila posebna neka oporuka, ali da je rekao, mama sve što je rekao, oni nisu tu bili, oni nisu ovo čuli. Tako da je ovo pogrešno. Ovo što je, tačno je ovo, znači da je mama sve samo oporučio Allahovu knjigu. Uopšte to je tačno. Ali je li bilo nešto posebno, specijalno rečeno? Pa jeste, vidjeli smo iz prošlih hadisa, spominjali ste na prošlim predavanjima. Tako kad ovi neki kažu ovako ashabi, ili nisu znali, ili su mislili da se to odnosi na to, ili zavisi kako su shvatili pitanje ovoga, pa odgovore, kaže, to je tako, jel? Uopšteno, a ne idu ono posebno u detalj da spomenu, ko što mi spomenemo kad imamo pred nama sve ove hadise. Tako da čovjek treba da razluči, da zna ovdje tačno, znači kad nešto pripisuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, šta ovaj govori, šta ovaj prenosi, šta ovaj misli. Jer opet ovo je mišljenje, ovo je fetva ovdje ashaba, koja se vezuje za praksu, za govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja vam ne ostavljam oporuku, ja vam samo poručujem Allahovu knjigu. Takav direktno tekst nije rečen. Ali ima, znači, dosta prepreka što spreča ljude ovo shvate, da ovo razumiju, onda, jeli, teško je, znači, ljudi da shvate da ne bi trebali, ne bi smjeli da pričaju vjer dok ne pročitaju, dok ne shvate. A i kad brojni čitaju, ne razumiju, ne kontaju. To je razočarenje veliko. Gledaš tamo neke muslimane, pa kad pričaju o Bibliji, kad pričaju o kršćanskim knjigama i drugim vjerama, ma to sve istinu govore, da u detalj citiraju, nema šta. Kad počnu dobijati pitanja o islamu,
to je laprdanje, to kufro visnih ispadaju ili ispadaju, non stop, razočara se čovjek. Kad vidi da su to maltene kafre ljudi, svaki hadis, znaš što kad pitaju za neki propis, on samo kaže, ma ne može, kaže, biti to hadis vjerodostojan, da se ne smije sa ženama rukovat, kaže, to ja smatram slabim. Nema veze, bolan s vjerom, jedva Kur'an čita, ali ekspert Biblije vam. Pa ga pitaju, kako čupanje obrva za žene smije, ma kaže, nema to, to ja ne smatram, kaže, vjerodostojnim. Ko si bolan ti da smatraš, nemaš ti znanje da ocjenjuješ hadis? Ulema se složa da se te stvari vjerodostojne. Pa šta kaže za otpadništvo? Ma nema, kaže, kazne smrtne za otpadništvo. Samo tako odbijaju hadise. Samo vidiš da pokazuju, da iznazi na vidjelo njihov kufr i širk. Dalje. Sljedeći hadis 4461 od Amra ibn Haritha, da je kazivao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije ostavio ni dirhema, ni dinara, ni roba, ni robinje. Ostavio je samo svoju bijelu mazgu bejda, koju mu je za života, koju je jahao, jeli, svoje oružje i zemlju koju je uakufio za putnike, namjernike. I ovo isto jedna stvar se prenosi od ovih. Nije ovako precizno i detaljno rečeno. I spominju da ima ovaj govora. Znamo da je bila ta zemlja, znači i mjesto odakle je dolazila opskrba Ehlul Bejtu, to jeste ženama Muhameda s.a.v. pa je i to bilo ostavljeno. Jel? I to nije ovaj vakuf za putnike, namjernike. Tako da ovaj priča iz svoje perspektive, koliko ovaj zna, on je nabrojio to i to, a nije tačno. Nije tačno, znači ovo. Ne kaže da ovaj laže i da je slab rivajet, nije to tako, to se ne odbija, ovo je vjerodostojno kod Buhari, ne radi se o tome. Nego čovjek priča iz svoje perspektive, kaže, nije ostavio ni dirhema, ni dinara, ni roba, ni robinje, ostavio samo mazgu i oružje i zemlju koju je uakufio za putnike, namjernike. Kad znamo da je bila zemlja tamo od koje je dolazila opskrba Ehlul Bejtu, ženama Muhameda s.a.v. u Hajberu, jel? I tako dalje. Znači bilo je. A nije ovaj znao. Bila je i Fedek zemlja tamo što su smatrali, mislili neki, jeli, ili mislila Fatima da njoj to pripada, pa mi vjerovjesnici se ne nasljeđujemo kao što znamo iz hadisa, pa to je Ebu Bekr prenio i Omer i Ajša radijallahu anha, pa je onda shvatila kasnije Fatima i tako dalje. Prema tome, ne laže ovaj čovjek, ali ovo koliko on zna. I onda kad neko dođe čita ovaj hadis, kaže, gledaj, kaže, to je, a stani bolan. Kad dođe drugi rivajica dodatkom, nije ni ovaj ni onaj nisu slabi, nisu izmišljeni, vjerodostojni su lanci prenoslaca i nema ni mahane u tekstu. Ali ovaj čovjek govori iz svoje perspektive, da je ostavio Muhammed sa sredem samo to i to, koliko on zna. Ispostavilo se da nije tako ko što ovaj priča. Ali kad je neko ograničen mentalno, jeli, da ovo shvati, da razumije, šta ćeš onda, jeli, ne pomaže tu ni čitanje ni učenje. Nego to je Allahova blagodat kome da shvati, da razumije i tako dalje. Dalje 4462 od Anesa radijallahu anhu, da je kazivao kada se vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem pogoršala bolest i počela ga sve jače stezati, Fatima radijallahu anha uzdahnu, ah oče, kakve li patnje. Znači ovi neki kafiri kad ona rekla o oče ili ah oče, kakve li patnje, kaže vidi, može se, kaže, dozivati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, može se upućivati njemu dova poslije njegove smrti. Zamislite to, kakvi su ovi kafir neki, kako mrze Muhammeda s.a.v. Hoće od njegove vjere da naprave mnogobožstvo, paganstvo, da budu neki posrednici, da ukinu tevhid. Da ne bude više jednobožja i da ne bude jednobožarca i jednoboškinja. Da ne bude islamskog monoteizma. Da ne bude pravovjerstva, da ne bude hanefijeta, ima tu razni ovi sektaški kafira. Pa Muhammed s.a.v. ovdje živ bio, pa kad ja tebe zovnem, o prijatelju, o brate u vjeri ili nešto ovako, ne dovim, bola, ne molim tebe. To samo govorim. Kad si prisutan tu, ako nešto od tebe tražim, ali svako to dozivanje nije taleb, nije potražnje nečega, nego može biti poštapalice kao govor. Jel? Dalje, kakve li patnje? Kaže, nema patnje za tvoga oca poslije današnjega dana, odgovorio je on, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada je umro, ona reče, oče moj, ti se odazva gospodaru koji te pozva. Oče moj, Firdevs, dženetski boravište je tvoje. Znači ona ne priča sa s njim. Umro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nego ovo se može ovako nastaviti. I govoriti ovako i kao u poeziji i sjećanje na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. A ona još i na svoga baba. Jel? Pa nije dozvoljen mevlud. Ali sjećanje na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi se stalno sjećamo. Evo, svaki dan se čitaju ovdje hadise. Svaki dan se spominje šta je uradio, šta je rekao, kako je gledao, kako se je ponašao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem do najmanji detalj. Jel? Dalje, ona je rekla, kada je umro, oče moj, ti se odazva gospodaru koji te pozva,
oče moj Firdevs, dženecki boravište tvoje, oče moj Džibrilu, vijest o smrti tvojoj dostavljamo. Ona je sad rekla nešto ovdje u tugi. Ne mora se Džibrilu to dostaviti. Ne moramo mi reći Džibrilu, umro je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je došao sad to pobio ovom, jeli, i ajtima gdje se nagovještava njegova smrt. To je Džibril znao. Ali eto, to je poezija, to je tuga Fatime, pa se to ne prigovara. Jel? A kada je ukopan Fatima, radi Allah, ona reče, Enese, zar ste imali duše da po Allahovom poslaniku, sallallahu se ne pospete zemlju? Sad ona ne zna šta će, jel, tuge, žalosti, kaže, zar ste mogli zemlju? Pa šta ćemo Fatima, ili moja Fatima, što bi mi sad rekli, pa ne dozivam ni ja Fatimu, jel, ne pričam s njom, ali šta smo mogli? Nego Enes, radi Allah, ona, na ovo, u ovome rivajetu nije ništa rekao. Pitanje da li je šta je rekao. Kaže, zar ste mogli zemlju? Pa šta ćemo? Po sunetu Muhammeda sa osrednje da se ukopavaju ljudi da stavimo zemlju na njih. I to ne direktno. Znamo Muhammed sa osrednje kako ukopan. Ili na dva načina se kopali kabur. Iskopa se kabur, pa onda još jedna stepenica dole ispod. Pa se stave ono kao ni čerpići od gline, pa onda potom mezina da ne ide direktno zemlja. Ili ono sa strane da se iskopa ono kao ladica jedna, pa da se tu stavi tijelo, pa se opet stave oni čerpići ili od ili daske ili nešto slično, ili od zemlje, pa se onda zemlja, tako da ne ide stvarno zemlja po kefinima direktno. Tako da zemlja nije. Pa kaže ovdje, zar ste mogli, jel, kako ste mogli? I što se kod nas prevodi ovo, jel, zar ste imali duše, jel? Pa morali su. Imali su duše i treba imati dušu. I treba ukopati Muhammeda sa Osalem. Nisu ga mogli ostaviti na krevetu. Mora se ukopati. To je posunuto Muhammeda sa Osalem, ali kažem, ne uzima se to. Ne kritikuje se Fatima radi ovoga, nego to je teška i velika žalost za nju bila, znači. I onda kaže, i zato nije poznat fik Fatime radi Allahana. Nije ona poznata kao neka koja je, znači, poznata u prenošenju hadisa, bila islamskog fika i da nosi neki kirajt Kur'ana i tako dalje. A i kako je mogla kad je umrla ubrzo posle Muhammeda sa osadom, jel? Mlada isto. Neki spominju 25, neki tako i do 23 godine i tako dalje. Tako da su ovo sve, znači, jasne stvari. Ne prigovara se na svaku, nešto se i prešuti, jeli, ljudi i pogrešno kažu, pogrešno se izraze. Sad stani da ti pričam dva sata. Zamisli da je Enes rekao, sad da ti pričam onda o sunetu tvoga baba, našega poslanika, stani dva sata ti pričam kako se ukopava čovjek, kako kefini ovo ono. Sve ono što je on Enes i prenio, što je do nas došlo, po pitanju ti propisa o dženazi da joj priča, ili još, što je on još i više znao, samo prenešeno nekih drugih, nije od njega sve prenešeno, jel? Jer su ovi ashabi, mnogi znali mnogo više, jel? Nego neki nisu pričali, nisu prenosili hadise, nisu držali predavanja i dersove, pa onda od njih se manje prenosi, iako su oni mnogo više znali nego što je to pokazano. Jel? Isto sad ti neki brat i neka sestra, slušate recimo pokoj je ovaj moj ders ili nekoga drugoga, godinama, decenijama slušate predavanja, ali ne održite nikad predavanje i reke bi ljudi ovi ništa nisu znali. Ma jok, pa znam i ja, dok ja nisam počeo čitati, to jeste dok nisam počeo držati predavanja, da sam umro samo onako prije toga, rekli bi ništa iza njega nije ostalo, posunjali bi možda ko ne zna, pa eto bio neki musliman, klanjao nešto i postio nešto. A nije, svi mi znamo više nego što pokazujemo što se tiče vjere, alhamdulillah. Alhamdulillah, hvala Allahu da je tako. Onda ovdje što se tiče za Fatimu, rečeno je, kaže, kalet Fatimatu alejha selam, pa je rekla, kaže, Fatima, znači alejha selam, neke na nju mir, pa nije, znači, ovo proglašavanje njom, znači, za poslanika i tako da ovo je dova, znači, ovo je dozvoljeno, isto ko što je dozvoljeno, znači, i za žive i danas, neki kažu, i za mrtve nije problem reći. Bolje reći, jeli, Fatima radijallahu anha, pošto je tako iz Kur'ana, jeli, da je Allah zadovoljna s njima, sa ashabima, to je veća počast nego ovo alejha selam, da je na nju mir. Inače, mi jedni drugima stalno to govorimo, jeli, esselamu alejkum, jeli. Tako da ovdje, znači, Buharija zabilježio ovo kazivanje kako Enes radijallahu anhu govori. I on sam navodi i kaže, kalet Fatimetu alejha selam, rekla je Fatima, neke na nju mir, znači, to je, to nije problem, jel. Ali ono što je obično iz Kur'ana, jel, veselamun alel murselin, da je na onim poslanim, to jeste na Allahovim poslanicima, da je mir, pa se zato i spominje, jel, između ostaloga, kad se spomene neki od poslanika, kaže se alejhi selam, a što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači imam ovaj duži i ovaj opširni salavat, a on jeste bolji od drugih poslanika i vjerovjesnika, a iz Kur'ana, jel, ono,
sallu alaihi wa sallimu taslima, pa je to jeli sallallahu alaihi wa sallam, jeli, i to je i sala i ovaj i ovaj teslim i tako dalje, predavanje selama, to nije da njega molimo i obožavamo, a što se tiče poslanika, gdje se ono spominje, ne pravimo nikakvu razliku između njih, to jeste što se tiče vjerovanja, a da su jedni bolji od drugih, to isto znamo iz iste sure, El Bekare, znači jedno je da nema razlike u vjerovanju i imanu, a drugo je znači da je jedan od njih bolji od drugoga, to je isto sasvim jasno i tako dalje. Tako da, nije problem ovo kad Enes kaže za Fatimu, aleyha selam, nije problem, znači da mi kažemo, ali znači najbolje ovo, jer on kaže nek je mir na nju, pogotovo možda kad je ovo prenosio, možda je tada još i živa bila, svakako, ali evo i posle smrti ne znam da ima ikakav problem, samo jedno je ustaljeno, jedno je poznato i tako dalje. Dalje kaže, čini se da je Fatima radijallahu anha korila vjerovjesnikove sa lavsem drugove, što su ga zagrnuli u zemlju, jer joj je to izgledalo oprečnim njihovoj ljubavi, nježnosti i samilosti koju su osjećali prema njemu dok je bio živ. Enes radijallahu anhu nije joj na to ništa odgovorio iz obzira prema njoj, uvažavajući težak položaj u kome se našla, ali sama njegova pojava kao da je govorila da nisu živali u tome te im nije bila lahko i da su se silom natjerali da izvrše zapovijest ili zapovijeda Allahovog poslanika sa osemiju kopeoga. Normalno to su i ovi primijetili ovdje. To sam ja primijetio i vjerovatno većina vas tamo muslimana i muslimanki primijetiti ove stvari normalno. Šta su mogli da ne urade? Jer? I onda kažu, eto kao teško je bilo da se provedu. Ne, ne, zapovijedi se naredba se provodi. Drugo je sad što je težak rastanak od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I što znači došao je Abu Bekr, otkrio mu znači glavu, jeli, kad je bio pokriven, inače kad preseli, kad umre osoba, pokriva se, jeli, pa je Abu Bekr otkrio i poljubio ga, znači i mrtvog voli da ga gleda, znači, i da ga poljubi. I kada ukopava, ne može više ni da ga poljubi, jeli, ali mora se ukopati, ide se dalje, mora se ići dalje sa životom. Mora da se dalje po islamu živi, da se gospodar nastavi dalje obožavati, jeli. I to je, i rekao sam, i ovi su isto primijetili, normalno kažu, nije o Enes ništa rekao, nije ukorio sad i objašnjavao propise dženaze i tako dalje. Dalje o posljednjim vjerovjesnikovim sallallahu alejhi ve sellem riječima. 4463 rivajt od Ajše radijallahu anha da je rekla vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem dok je bio zdrav govorio je nijedan vjerovjesnik ne biva usmrćen dok ne ugleda svoje mjesto u dženetu, a potom mu bude ponuđen izbor, to jest između dunjaluka i ahireta. Kada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem razbolio se i prikučio mu se smrtni čas, glava mu ubijaše na mome stegnu, izgubio je svijest, potom se osvijestio i bacio pogled prema tavanici, a zatim rekao: gospodaru moj, u društvo da branih. Znači rekao je ono, o Allahu, u najuzvišenije ovo društvo, ili se može prevesti isto u odabranih. Dakle, rekao, ja neće izabrati nas, znači Ajša radijallahu anha odmah shvati. Kaže, bilo mi je jasno da se radi onome što nam je pričao dok je bio zdrav. Tako je, kaže, ona posljedna rečenica koju je izgovorio bila: gospodaru moj, u društvo odabranih, ili ovo najuzvišenije društvo. Refiqil ili Refiqul Ala. O ovome sam govorio i prije i prošli put, jer se ovi, znači, ove riječi spominju. I bilo i prije govora, jel? U Buhari pod brojem 4437 već je to bilo, pa spominjao sam i ja, i bili su ovi komentari uz ovo, jel, idu, tako dalje. Onda o vjerovjesnikovoj sallallahu alejhi ve sellem smrti, dva hadisa, 4, 4, 6, 4 i 5, od Ajše ibn Abbas radijallahu anhum, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem dok mu je objavljivan Kur'an u Mekki boravio 10 godina i u Medini 10. Ovo je znači zaokruženo, jel? Znači ovo je pogrešan broj ovdje. U Mekki 13 godina, u Medini 10, to znamo iz drugih rivajeta. A sljedeći hadis od Ajše radijallahu anha, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro kada je imao 63 godine, a ibn Šihab veli da mu je Sejd ibn Musejib saopštio isto, znači sa 40 godina dobio prvu objavu, onda 13 bio godina u Mekki, ono većinom ili provodio vrijeme u Mekki i onda većinu vremena sljedeći 10 godina u Medini. I ovo sam već naveo, jel, što se tiče ovo godina, ovako nekad pogreška bude, lanac prenoslaca nije nevjerodostojan, nego znači došlo se do ovoga zaokruživanja ovdje, znači, ali neispravno je 10-10, nego 13 plus 10 godina i plus 40 godina života prije toga. Jel.
Kaže dalje, prema ovoj izjavi Ajše ibn Abasa, Muhammed s.a.v. živio je 60 godina u Buharija, međutim prenosi od Ajše radijallahu anha da je poslanik s.a.v. živio 63 godine, kako se navodi u sljedećem predanju, a to je stavi većine učenjaka. Protivrečnost ovih izjava ulema otklanja na dva načina. Prvo, da su Ajše ibn Abbas i drugi, od kojih se prenosi slično, ovdje, kaže, ovom je predanje zaokružili 13 godina objavljeno u Mekiji na 10, kao zanemarujući ostatak, kao ono 10 godina se na to odnosi. To dodajem, jel? A oni kažu dalje ovdje, što zastupa Suhejli, kada su oni koji prenose da je razdoblje objavljivanja Kur'ana u Mekiji trajalo 13 godina uzeli u obzir sam početak objavljivanja, odnosno poslanstva, dok su oni koji prenose da je objavljivanje u Mekiji trajalo 10 godina uzeli u obzir nastavak objavljivanja nakon zastoja koji je trajao 3 godine, odnosno od dolaska Džibrila sa surom El Mudethir. Znači neki spominju da je 3 godine i ovo treba provjeriti, Allah najbolje zna, je li baš to 3 godine da nije objava dolazila. Znači nikako. Jer objava može dolaziti, znači, sunetom, hadisom. A drugo je da nema, znači, kuranske objave, da nema ajeta. Jel? I ima i takva vrsta objave. Jel? Dalje, onda smo saznali da Jaiša radijallahu anha umire sa 63 godine i Ebu Bekr radijallahu anha umire sa 63 godine i Omer i Alija radijallahu anhuma bivaju ubijeni sa 63 godine i tako dalje. Ali to ne mora da znači vjerodostojnost, ispravnost, nečiju Osman radijallahu anhu živa i više. Jel? Neki su mislili, neki su se nadali da će i on umrijeti sa 63 godine pa su živjeli još više i preko 80 i tako dalje. Ne znači to da ne valja čovjek ako ne umre sa toliko godina i tako dalje. Baš imamo stvari kad čovjek može da iskoristi taj život, jeli, da uradi neko dobro i tako dalje. Jeli. Dalje sljedeće je poglavlje 4.4.6.7. Odajše radijallahu anha da je kazila, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem umro je, a oklop mu bijaše založen kod jednog židova za 30 ca ječma. Znači, dozvoljeno je koristiti se takvom vrstom biznisa za lagovnice, isto tako što tiče raditi takvu vrstu biznisa sa nevjernicima, ovdje konkretno sa židovima, nema nikakvih problema, jel? Zalagaonica ili zalaganje nema, znači, u tome kamate, nego to je ono, jel, da čovjek da nešto i dobije nečega drugoga, pa ako do određenog vremena to ne vrati, onda taj radi s tim stvarima što će prodaje normalno. Recimo, ovaj oklop, recimo, vrijedan je 40, ali ovaj nudi 30 i niko drugi ne nudi više, onda šta ćeš, ili prihvatiš ili odbiješ, jel, pa ili vratiš na vrijeme 30 pa uzmeš nazad tu svoju stvar, ili ili ako ne stigneš na vrijeme, ne možeš da vratiš, onda ovaj dobija tu stvar, ili onda prodaje, radiš što hoće tim oklopom i tako dalje. I ovdje je jedan od dokaza, znači da se može nešto od ove vojne opreme tako prodavati, jel? Između ostalog, iz ovoga se može izvući propis prodaje, jel? E sad treba to dobro provjeriti da li se može nevjernicima prodavati neko oružje. Normalno, ako su u borbi protiv rata, u ratu protiv islama i muslimana, tada se sigurno ne može to raditi. E sad pitanje je da li može, ako su oni u borbi protiv nekih drugih nevjernika, da li to mogu muslimani iskoristiti kao korist sebi, jel? Da im prodaju oružje pa zarađuju, dok ovi se bore protiv drugih nekih nevjernika, koji su recimo isto naši neprijatelji. Ili recimo još u ratu s nama. Jel? Dalje, ovim zalaganjima, zalagovnicama, o tome sam prije govorio, ali ovo su sve rivajeti koji se, znači, ponavljaju ponovo kod Buharije. I onda još u zadnjim momentima života Muhammeda sa 80 još jedan događaj, Buharija ga ovdje naziva, kaže o vjerovjesnikovu sallallahu alejhi ve sellem opremanju u pohod Usame ibn Zejda radijallahu anhuma u bolesti u kojoj je umro. Znači Muhammed sa sallam umire, ali šalje u vojsku sa zapovjedništvom ili pod zastavom Usame ibn Zejda. Dalje, od Musa ibn Ukba prenoseći od Salimova, od svog oca, da je kazivao. Vidimo ovdje u naslovu, Buharija spominje, znači, da je Allah zadovoljen sa njima dvojicom, znači Usama ibn Zaid, pa onda radijallahu anhuma, a ovdje kod nas su preveli samo anhu, ali i tekako je i Usama ashab, a i Zaid njegov babo, a znamo za Zaida njegovog baba da pada još kao šehid u bici na Muti i tako dalje. Dalje onda ovaj rivajt 4.4.6.8 od Salim, on od svog oca da je kazivo vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem postavio Usamu za zapovjednika, to jeste vojske koju je spremao za pohod na Vizantiju.
to jeste istočno rimsko carstvo, pa su se neki vjerovjesnikovi, sallallahu alejhi ve sellem, drugovi nedostojno izrazili o njemu. Znači, rekli su nešto što nisu smjeli, pogriješili su, haram su neki rekli. Što se tiče Usame radijallahu anhu, te vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, doprlo je do mene da ste o Usami rekli to i to, a on je uistinu meni najdraži čovjek. I to je poznato. Ja ga volim, volite ga i vi. I to je tako. Tako je nešto i Fatima rečeno. Zar neš voliti ono što ja volim? Svakako kaže, oče moj. Pa kaže, voli ovu, a Muhammed s.a.v. tu leži pod pokrivačem, jeli, pokriven jeli, sa Aishom radijallahu anha. Tako da, to rečeno, bio u jednom rafidi i kaže, ma nema to, nije to. Koji su to lažovi, koji su to šeitani kafir. Zato se u ovom kontekstu, u ovim znači, hadisima oni spominju. Zato što oni se ovo naopačka izvrću. Šta god je ovdje rečeno što su najbolje, najjasnije stvari, najosjećajnije vjere, oni se naopačke to. Za 180 stepeni ta pogan to kreće. To su prokletnici koji ih ne tekfiri. Od naše uleme se uvijek prenosilo kafire ko ne tekfiri šije. Kafire ko ne tekfiri rafidije. Tako dalje. Najgori su ovi takozvani učenjaci, pokvarnjaci. Nisu svi oni kafiri. Kako šije rafidije sve nas tekfire. Kako bolan kod njih ashabi kafiri. Kod njih Ebu Bekr i Omer i Hafsa i Ajša. Kod njih nevjernici. Kod nas to najbolji muslimani i muslimanke. Mi moramo njima dati prednost nad sobom čovječe. A ne nego neki prljavi rafidija. Prljavi šitonja pošizio tamo. Pa da i ja pošizim hoće. A ja neću to, alhamdulillah, ja sam musliman. Ja sam musliman, vjera mi je islam, nisam šija, vjera mi nije šizam. I Muhammed s.a.v. ovdje kritikuje. Kritikuje jedne ashabe. To se isto treba reći, to se vidi. Ashabi pogrešno govore ovome. Nešto im se ne sviđa. Kritikuje ih je više puta, kaže. Niste volili njegovog oca, ne volite ni njega. Kaže, a uistinu meni je najdraži čovjek, meni je od najdražih ljudi. Od najdražih ljudi, jel? Ehabu nasi i leji. Prema tome mi volimo i Usamu i Zejda, jer ih je volio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I kažem, ovi su pogriješili. Nisu bili u pravu ovi drugi ashabi. Ali isto kažemo, i oni su vjernici, oni su muslimani, radijallahu anhum, ali greška je ovdje bila. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je kritikovao i to se treba odmah ispraviti. I nećemo mi reći, svi su oni isti. Ne, pogriješili su ovi ovdje. Ne smiješ ti napadat Usamu i Zejda. Ne smiješ, moraš da ih voliš, jer ih je volio i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Šta misliš ovo slučajno samo? Meni najdraži čovjek on. Urivajte mu i njegov babo isto. Komentar. Pred samu smrt vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem otpremio je vojsku za pohod na Vizantiju i na njeno čelo postaju Usama ibn Zejda. S obzirom da u sastavu vojske su već bili poznati znameniti jeli vjerovjesnikovi sallallahu alejhi ve sellem ashabi i muhađiri i ensarije, a među njima bio i Ebu Bekr i Omer i Ebu Bejda i Sad i Katada ibn Numan i Selema ibn Neslem i drugi, a Usama je bio jako mlad. Neki su vjerovjesnikovi sallallahu alejhi ve sellem drugovi smatrali neprimjerenim da on predvodi vojsku u kojoj su navedene istaknute ličnosti, te su se nedostojno, to jeste pogrdno izrazili njemu. Ali nisu oni, neki drugi, neki slabiji ashabi od ovih, ne ovi. Ovi najbolji spomenuti ovdje. Na što je, kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, reagirao prethodnom izjavom. Među onima koji su učestvovali u tom nedostojnom govoru bio je i Ajaš ibn Ebi Rebija Mahzumi. I to ovi spominju ovdje. Kaže, budući da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubrzo umro, Usama nije krenuo u pohod prije njegove smrti, ali Ebu Bekra djelano kao prvi halifa nakon poslanikove sallallahu alejhi ve sellem smrti otpremio Usama na čelo vojske u pravcu Vizantije i tako izvršio njegovu pred samu smrt izrečenu zapovijed. Znači, izvršio je oporuku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr radijallahu anhu. Usama je uspješno izvršio povjereni mu zadatak, ubio ubicu svoga oca i vratio se sa velikim ratnim plijenom. Bio je to posljednji pohod što ga je pripremio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prvi pohod koji je realizirao halifa Ebu Bekr radijallahu anhu. I sad se kaže, može zaključiti da vjernici nemaju pravo prigovarati niti dovoditi u pitanje odluku koju je donio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što potvrđuje riječ uzvišenoga: kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo po svome nahođenju postupiti, a ko Allah i njegova poslanika ne posluša, taj sigurno skrenuo sa pravog puta. Ova riječ ili riječ što se koriste u arapskom jeziku, ovo skretanje sa pravog puta, to uvijek se odnosi na nevjerstvo. Znači, ovdje je otpadništvo, ovdje je paganstvo, znači da se čovjek suprotstavi Allahovoj naredbi ili naredbi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u ovome kontekstu otpadništvo, paganstvo. I to se prenosi
od ovih ashaba što su znali vjeru i tumačili, ima znači mišljenje od Ibn Abbasa, sad ukoliko je to vjerodostojno, ali to je ispravno i to je jezički i tako, jel? Kad se spominje takva konstrukcija, ali sada se ne vraćam na te riječi i to, jer će o tome biti predavanja, inšala, u budućnosti, jel? Iz tefsira Kur'ana, isto ko što ovako ima iz tefsira hadisa, možda što se tiče Kur'ana i još i detaljnije, pošto imaju još i razni kirajti, rivajti, pa i to se treba ekstra posebno napomenuti, jel, i dužina izgovora nekih riječi, što nije tipično za hadis, jel. Dalje. Sljedeći rivajt 4469 od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao vojsku i na njeno čelo postavio Usama ibn Zejda. Neki su ljudi omalovažavali njegovo zapovjedništvo, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i rekao: "Ako omalovažavate njegovo zapovjedništvo, pa omalovažavali ste još otprije i zapovjedništvo njegova oca, a on je tako mi Allaha bio dostojan zapovjedništva, a bio je i jedan od meni najdraži ljudi." Znači i dostojan i svakako treba da bude zapovjednik, a još je bio jedan od najdražih ljudi Muhammedu s.a.v. radi brojni drugi dobri dijela što je radio, kaže. A i ova je, kaže, to jeste Usama, to jeste njegov sin, u istinu jedan od meni najdražih ljudi poslije njega, reče Muhammed s.a.v. Znači, voli one što je volio Muhammed s.a.v. i od ljudi i od žena, respektuj njih, dava im prednost nad sobom, kad nam je jasno da su bolji od nas, u to nema nikakve sumnje. Pa se ovaki moraju kritikovati, moraju se mijenjati. Moraju se kajat ovi i mi se moramo kajat. I radi sličnih stvari i radi nekih što ovi nisu ni počinili, što im ne može maltene jedva ni na pamet pas, a nama može. I tako dalje. Vidimo da zapovjedništvo se dava ljudima koji su sposobni, koji su dostojni toga, a inače, pogotovo još ako voli čovjek te ljude radi nekih drugih stvari, to još preče da se takim ljudima da i tako dalje. Dalje, nastavak, poglavlje, sljedeće, samo ono, jeli bab, bez posebnog imena kod Buharije, od, kaže Buharije, on sunabih, iako je upitao, kada se ti iselio, to jeste kad ti učini hidžu. Kaže, izašli smo, odgovorio je, iz Jemena kao muhađe i došli do Džuhfe, kad pristiže jedan putnik, to jeste jahač, pa mu rekuh, pričaj nam novosti. Ukopali smo, kaže vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, prije 5 noći, odgovori on. A jesi li čuo šta u Lejletul Kadru, upita ga. Jesam, odgovori on, obavijestio me, kaže Bilal muezin vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem, da se ona nalazi u jednoj od 7 od posljednjih 10 noći Ramazana. Ovo je jedan od ispravnih rivajeta. Ovo je vjerodostojno, nema nikakvih problema, ali to je bilo za tu godinu. Za tu godinu, jel? A znamo, znači, svake godine da je, znači, u 10 zadnjih noći Ramazana, i to samo ni neparni, znači 21., 23., 25., 27. ili 29. Svake godine može biti u tih 5 noći, ne znamo nikad pobliže, niti je moguće teoretski znat. A o tome sam, malte ne, da ne zvučim pretenciozno što se kaže kod nekih pametnjaković, elaborat, zato sam satima o tome govorio i navodio mišljenje ili vajete, i mislim da sam to dokazao posebno predavanjima, tako da neće na ovo više ništa sada dodati, jer sam o tome, alhamdulillah, govorio, to je završeno. Jel? Dalje, komentar Buharija, kaže, ovaj hadis naveo ovdje zbog vijesti o smrti poslanikova, sallallahu alejhi ve sellem, što se pak tiče noći Lejletul Kadr, šire ova vijesti mogu se naći u poglavlju o traganju za Lejletul Kadrom u posljednjih 7 noći Ramazana, u poglavu istraživanja Lejletul Kadra u neparnih zadnjih 10 noći Ramazana. Normalno, Buharija zna i taj rivajt opširnije i tako dalje. A ja sam govorio o pozadini ovoga zašto je rečeno i 7 posljednjih, zašto je isključen 21. iako je jedne godine i 21. noć bila Lejletul Kadr, kako znamo iz vjerodostojnog hadisa Muhameda s.a.v. znamo. I te događaje, da u detalj sam spominjao te hadise. Ovaj kad kaže ukopali smo, ne znači da je on direktno spustio Muhammeda s.a.v. u kabur, da je on zatrpao, nego to jeste ukopali smo, to jeste mi muslimani, jel? I onda počinje i sljedeće poglavlje, jel? Što se tiče broja pohoda Muhammeda s.a.v.
Pa ima ono gdje se spominje 17, ali ovi vrhunski islamski učenjaci koji su brojali, ispada ih da ih je 27. Allah najbolje zna. Tako da ovo, znači opet mišljenje ovoga, koliko on zna, kako on konta, kako on računao, tako da o tome sam već prije govorio. Za sad toliko. Subhanaka Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruka ve etubu ilejk.